Prijatelj emisije Raport u pet, valjaonica aluminijuma Impol Seval. Danas je u Čačku počela petodnevna obuka za buduće instruktore koji će biti angažovani tokom popisa stanovništva od 1. do 31. oktobra ove godine. Voz nostalgija prugom Usko koloseka posle dve godine ponovo će od Mokre Gore saobraćati do Višegrada. Najveći sabor srpskog stvaralaštva i običaja iz zapadne Srbije, Čobanski dani po 41. put održani su u Kosjeriću. U toku je izrada projekta enterijera budućeg muzeja košarke u Čačku, koji bi trebalo da bude završen do oktobra naredne godine. Prvi humanitarni turnir u malom fudbalu Užice za Kosmet održat će se 5., 6. i 7. avgusta u Užicu na terenima u Velikom parku. Danas je u Čačku počela petodnevna obuka za buduće instruktore koji će biti angažovani tokom popisa stanovništva od 1. do 31. oktobra. Za popis stanovništva, domaćinstava i stanova na području grada Čačka bit će angažovan 231 popisivač i 33 instruktora. Od prijavljenih 40 kandidata, gotovo 2/3 je učestvovalo na prethodnim popisima. Među njima je i Boban Bečić, koji ima iskustvo kao instruktor na popisu 2011. godine. Ja kao neko ko je radio taj popis stanovništva još pre 10 godina kada je bio, imam iskustva u tome. Prijava je znači bila u julu, a obuka je sada od 1. do 5. avgusta, tako da mnogo su drugačiji metodi rada nego pre 10 godina, mnogo je sve digitalizovano, pre se radilo na upitnike u papirnoj formi, sada se radi laptopovima preko aplikacije, tako da će sami rezultati biti brži i tačniji. Tako da uslovi koje imamo ovde su fenomenalni, evo sada na toj obuci od 5 dana ćemo savladati, da kažem, sve te neke poslove koje jedan instruktor treba da objasni svakom popisivaču i nadam se uspešnom startu popisa 1. oktobra ove godine. Do 5. avgusta, do kada traje obuka, instruktori će se upoznati sa aplikacijom i metodologijom rada tokom popisa, kako bi potom i sami uspešno organizovali obuku za popisivače. Ono što treba istaći koje su zadaci instruktora jeste da prate tok popisa, da učestvuju u konsultacijama svakodnevnim i u rešavanju nekih spornih situacija popisivača ukoliko ih bude na terenu. Treba istaći još da konačna lista, znači instruktora koji sa njihovim bodovima i ocenama koje će dobiti od kolega iz Republičkog zavoda, biće objavljena 12. avgusta, a njihovo angažovanje samo kreće od 23. avgusta kada kreće potpisivanje ugovora, posle sama obuka sa popisivačima, obilazak terena i upoznavanje popisivača sa popisnim krugovima. Predstojećim popisom trebalo bi da se utvrdi precizna demografska slika države. Popisivači će obići sva domaćinstva, prikupljaće lične podatke stanovnika, ime, prezime, adresu, mesto rođenja, bračni status, nacionalnu versku pripadnost. Svi podaci iz popisa mogu da se koriste isključivo u statističke svrhe. Ova obuka je samo jedna aktivnost koja prethodi aktivnosti terenske realizacije popisa, koji će, kao što sam već pomenula, početi 1. oktobra i trajati do 31. oktobra. Ono što je posebno specifično za popis 2022. je da će se on odvijati preko laptopova, tako da je to velika novina u odnosu na prethodni popis i stoga je veoma važno da najpre instruktori, a potom i popisivači budu dobro obučeni za rad u aplikaciji za popisivanje i naravno metodološki dobro pripremljeni kako bi uspešno sproveli akciju, odnosno zadatak kao što je popis stanovništva, domaćinstva i stanova, znači sam naziv govori koje su osnovne jedinice popisa i šta je cilj, kao akcija od državnog značaja. Jedan instruktor imaće u proseku u monitoringu 7 popisivača za koje je konkurs raspisan 22. jula i traje do 5. avgusta. Inače, za popisivače mogu da se prijave nezaposlena lica kao i zaposleni i starosni penzioneri.
Lista popisivača u Čačku biće objavljena 10. avgusta, a testiranje kandidata je od 13. do 19. avgusta. Potom sledi obuka do 16. septembra, a oni će biti angažovani od 23. septembra do 31. oktobra. Tu zadnju nedelju, da kažem, pred popis, oni će sa svojim instruktorima obići terene, upoznati se sa popisnim krugovima i eto u cilju da što bolje i krenemo sa tim poslom i radom već 1. oktobra. Preliminarni rezultati popisa biće poznati do kraja novembra, konačni rezultati biće saopšteni između aprila 2023. i maja 2024. godine. Poslednji popis u Srbiji sproveden je 2011. kada je registrovano 7,2 miliona stanovnika. Međutim, prema podacima Zavoda za statistiku, u 2019. godini broj stanovnika je prvi put posle 53 godine pao ispod 7 miliona. Voz nostalgija prugom uskog koloseka posle dve godine ponovo će od Mokre Gore saobraćati do Višegrada. Dogovor da Ćira ponovo krene put Višegrada postignut je na sastanku srpskog ministra za saobraćaj Tomislava Momirovića sa delegacijom iz Republike Srpske. Ovom sastanku na Mokroj Gori prisustvovali su i čelni ljudi Višegrada i Užica. Već tokom avgusta, u narednih 15 dana, kako je dogovoreno na sastanku ministara za saobraćaj Srbije i Republike Srpske, održanom na Mokroj Gori, ponovo će voz nostalgija saobraćati na liniji Mokra Gora-Višegrad. Mi ovde imamo goste iz Japana, iz Kine, iz Poljske, iz Indije. I nama je cilj da ovakvu predivnu lepotu, ovakvu fenomenalnu železnicu dodatno integrišemo sa našim prijateljima i braćom iz Republike Srpske. Mi moramo da povežemo ovu prugu sa Višegradom, da to bude jedinstven i saobraćajni i turistički prostor. Dosta smo uradili u prethodnom periodu, samo sa naše strane, kao Ministarstvo saobraćaja i infrastrukture smo investirali oko 10 miliona evra da bi se stvorili preduslovi da povežemo Mokru Goru sa Višegradom. Ja očekujem da ćemo u narednih 15 dana mi imati ovu prugu u saobraćaju, da će ljudi iz Višegrada moći da dođu do Mokre Gore i obratno, jer život mora da pobeđuje političke ograničenja. Saobraćaj, turizam, ekonomija, to je nešto čemu moramo da budemo posvećeni i mi zaista jako puno energije ulažemo, ne bi li investirali sve ove autoputeve, brze pruge, da povežemo ceo region. Mi gradimo autoput Beograd-Sarajevo iz Kuzmina ka Sremskoj Rači i praktično to završavamo za jednu godinu i po dana. Most smo skoro 80% posla završili. Intenzivno projektujemo na delu od Požege, Zlakuse, Užica, Mačkata ka Kotromanu. Cilj nam je da krenemo u narednom periodu da gradimo i taj autoput. Bez kvalitetne saobraćajne infrastrukture, bez jačanja ekonomije, nema boljeg standarda ni u Srbiji, ni u Republici Srpskoj, ni u Bosni i Hercegovini, ni na celom Balkanu. Nama ne trebaju administrativne barijere. Nama treba otvorena ekonomija, nama treba slobodan protok ljudi i roba i zaista smo mnogo energije uložili da pustimo ovu prugu. Ja sam uveren da ćemo za 15 dana imati prilike svi da sednemo u Višegradu i da dođemo ovde do Mokre Gore, da uživamo u tome. I želim da se zahvalim naravno i ljudima iz Srbija voza i ljudima iz Železnica Republike Srpske, gospodinu Glibetiću, evo, čoveku koji je započeo ovaj projekat pre 20 godina. I voleo bih da svi ljudi u Srbiji i u Republici Srpskoj i na celom Balkanu budu svesni kakvu mi lepotu ovde imamo. Jer nemoguće da su ljudi iz Poljske, iz Kine, iz Indije ovde dominantni gosti. A to je slučaj i ako budete imali prilike malo snimite da ljudi vide kolika je ova atrakcija. Još jednom hvala puno svima, nastavljamo da radimo, ne bili povezali region. Vi znate da je naša osnovna politika otvoreni Balkan, slobodan protok ljudi i roba i nećemo odustati od toga. Da kažem da je ovaj sastanak plod jedne jako dobre saradnje, intenzivne saradnje, plod jednog velikog rada i truda da unapredimo ne samo naše odnose, već i naše potencijale koje imamo sa jedne i sa druge strane rijeke Drine. Siguran sam da ćemo na osnovu zaključaka današnjeg sastanka u nekih narednih 15 do 20 dana moći
računati da uspostavimo saobraćaj i da će voz moći da se saobraća od Mokre Gore do Višegrada. To je naš jedan osnovni cilj u ovome današnjem našem susretu, ali plod ovoga našeg današnjeg sastanka moći će uskoro da se vidi, ali kažem, i sa jedne i sa druge strane uložen je ogroman trud, rad, energija i značajna financijska i materijalna sredstva da bi se ovo moglo desiti. I Višegrad i Mokra Gora bar tako pokazuje broj zainteresovanih turista da posete ove lokalitete. Među najatraktivnijim su turističkim destinacijama na ovom prostoru. Spaja ih pruga uskog koloseka, jedinstvena u Evropi. Vjerujem da ćemo u što skorijem vrijeme doći do realizacije svega onoga što smo danas dogovorili na sastanku, a to je da, evo, poslije duži niz godina Čiro dođe i u Višegrad. Očekujemo da će zainteresovanost biti velika i evo ovom prilikom se zahvaljujem ministrima, gradonačelnici što su upriličili današnji sastanak i vjerujem da će biti konstruktivan i da će veći dio ovih turista koji posjećuju Mokru Goru i ovaj dio ovdje preći u Višegrad, a isto tako iz Višegrada prema ovamo, s obzirom da u Višegradu, evo, iz godine u godinu imamo sve veći broj turista, govori se o nekoj brojci oko 300.000 godišnje, što je veliki broj i mislim da je ovo jedna od najboljih atrakcija na ovim prostorima. Ponovno uspostavljanje železničkog saobraćaja do Višegrada jedan je od veoma važnih segmenata za dalji razvoj turističkih potencijala Mokre Gore, jednog od najlepših sela proglašenih prošle godine na svetu. A sa druge strane, veoma je važno da uspostavimo dobru turističku saradnju sa Višegradom. Naravno da smo u proteklih godina ovde, a nastavit ćemo naravno da to i dalje radimo, ulažemo ovde u Mokru Goru i da odgovorimo na sve zahteve posetioca koje svake godine postaju sve zahtevniji, a mi proširenjem naše turističke ponude i obogaćivanjem izlazimo njima u susret. Grad Užice će dati maksimalnu podršku i sve ono što je potrebno da ovaj projekat zaživi. Naravno da smo tu da sarađujemo sa Višegradom i na svim ostalim poljima vezano u oblasti turizma, a mi smo kao grad svim našim strateškim i planskim dokumentima predvideli da ovde radimo na poboljšanju infrastrukture, naravno i svih ostalih sadržaja u Mokroj Gori i svakako da ćemo sa tim uspeti da stvorimo što bolje uslove da mladi ostanu ovde, da žive i rade, a sa druge strane da povećamo, odnosno da Mokra Gora bude selo koje će turisti posećivati u što većem broju. Ponovno uspostavljanje železničkog saobraćaja, saglasni su sa obe strane Drine, osnova je da se unapredi saradnja ova dva pogranična područja, ali i zajednički razvojni projekti Srbije i Republike Srpske. Tema sastanka ministara za saobraćaj Srbije i Republike Srpske održanog na Mokroj Gori, između ostalog, bili su i zajednički veliki kapitalni razvojni projekti, autoput Beograd-Sarajevo i izgradnja aerodroma Trebinje. Deo novca koji je opština Lučani opredelila za subvencije u oblasti poljoprivrede u ovoj godini već je utrošen. Od 1. avgusta započeta realizacija mere koja se odnosi na upravljanje rizicima, odnosno subvencionisanje polisa za osiguranje useva. Iz opštinskog budžeta za podsticaj u poljoprivredi ove godine izdvojeno je 55 miliona dinara, što je za 10 miliona dinara više nego u 2021. Za subvencionisanje polisa osiguranje useva koje su sada aktuelne iz budžeta opštine Lučani je opredeljeno oko 8 miliona dinara. Za ovu meru svake godine vlada sve veće interesovanje, kaže pomoćnica predsjednika opštine Lučani, zadužena za sektor poljoprivrede. Samo naše područje, znate i sami da je sklono tome da, i da te nepogode na sreću kad jeste, ne zaobilaze. Tako da je bilo i ove godine, imamo dosta poljoprivrednih proizvođača koji su oštećeni, veći deo naše teritorije zahvatio grad, tako da se nadam da i taj deo pomoći koji mi opredeljujemo može nešto da im znači, pored toga što država daje za tu meru. Osim toga,
Znači, ove godine je opredeljeno je sredstava i za preradu, nabavku opreme koja se koristi za preradu voća u voćne rakije, gde mogu konkurisati. Znači, taj konkurs je još uvek u toku. Da li je to neka nova mera ove godine? Bila je prisutna i prošle godine. I prošle godine, znači, to je prerada voća u voćne rakije, to je nešto što na našoj teritoriji do sada nismo imali. Među lučanskim poljoprivrednicima i ove godine je vladalo veliko interesovanje za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje. Prvi deo konkursa je završen. Utrošena su sredstva kao podsticaj u investicijama za fizičku imovinu, odnosno za nabavku mehanizacije. Nabavka priključne mehanizacije, nabavka umatičenih grla, nabavka sistema za navodnjavanje protivgradnih mreža kao i sadnog materijala. Znači, ono što je u julu mesecu bilo jeste pomoć u nabavci sadnog materijala kako jagodičastog, tako i koštičavog voća. Nabavka umatičenih grla stoke jedna je od mera koja podstiče razvoj stočarske proizvodnje na području opštine Lučani, objašnjava Milošević. Pomaže se i u nabavci stočne hrane i veterinarskih usluga za ostavljenu mušku i žensku telad i za ostavljenu žensku jagnjad iz svog stada. Tako da i tu mogu ostvariti određene subvencije kad je u pitanju stočarski deo. Investira se i u putnu infrastrukturu i u okviru toga sređivanje seoskih puteva kako bi poljoprivrednici lakše došli do svojih parcela. Prethodnih godina je jako puno uloženo što se tiče putne infrastrukture, znači uz pomoć Vlade Republike Srbije kao i uz pomoć lokalne samouprave. Znači, urađeno je negde oko 140 km asfalta i u toku su i dalje radovi na teritoriji naše opštine gde se trenutno izvode radovi na asfaltiranju puteva gde opština učestvuje 3:1, odnosno znači građani koji su radili svoje projekte za seoske puteve, predali opštini, dobili građevinsku dozvolu, znači sklopili su s nama ugovor i oni daju 1 dinar, mi dajemo 3, da kažemo, na taj iznos, tako da su u toku rada. Ove godine biće asfaltirano više od 20 km puta na području opštine Lučani. To će omogućiti lakši plasman proizvoda ne samo u ovoj, već i u narednoj poljoprivrednoj sezoni. Ja sam Gosen Spasić, a ovo je Lagana ekipa u pohodu ka svom debitantskom koncertu na Kopaoniku. Krenuli su da prže, ali su ipak prokuvali. Međutim, opravdali su svoje ime jer su znali kako da maleru lagano stanu na put. Dunav, pomoć na putu. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak.
S obzirom da je na području grada Čačka poslednjih dana uočena povećana koncentracija odraslih formi komaraca, druga ovogodišnja akcija na njihovom suzbijanju tretmanom sa zemlje planirana je za sredu 3. avgust u vremenu od 18 do 22 časa. Prema trenutnoj prognozi, vremenski uslovi toga dana bi trebalo da budu povoljni. Posebno upozorenje važi za pčelare koji u navedenom terminu treba da preduzmu sve neophodne mere za zaštitu pčela. Radnici preduzeća Visan će tretman vršiti i specijalizovanih vozila na području od Međuvršja do Katrge, u širem priobalju Zapadne Morave na terenima gde ima stajaćih voda i gde je konstatovano veće prisustvo odraslih formi komaraca, kao i na gradskom području. Posebno će biti tretirani Košutnjak, nekadašnja deponija Prelići, prostor Duškorita, Ateničke, Lozničke i Trnavske reke, prostor Sportskog centra Mladost, teren oko kanala za navodnjavanje. Nadzor nad ovim aktivnostima vršit će zaposleni u javno-komunalnom preduzeću Komunalac, radna jedinica Zoohigijena. U sredu 3. avgusta u periodu od 9 do 18 časova, ukoliko se steknu povoljni meteouslovi, preduzeće Visan iz Beograda vršit će tretman suzbijanja larvi komaraca na teritoriji opštine Lučani. Tretman će se vršiti preparatom za suzbijanje larvi komaraca Larva Stop Piriprox, a planirano je da radovi traju jedan dan. Najveći sabor srpskog stvaralaštva i običaja iz zapadne Srbije, Čobanski dani, po 41. put održani su u Kosjeriću. U 3 dana saborovanja na Brdo grad okupilo se više hiljada posetilaca i učesnika iz čitavog užičkog kraja. Posle 9 godina saborovanja na gradskim ulicama u Kosjeriću, pre 2 godine Čobanski dani su ponovo vraćeni na Brdo grad, gde su oživele livade i na najlepši mogući način odjekivali izvorni zvuci i zavičaja. I čelnike opštine Kosjerić raduje što se manifestacija vratila tamo gde pripada, a koju je svečano otvorio predsjednik opštine. Želim da se zahvalim svima, pletiljama, veziljama, trubačima, igračima, sportistima koji su ovu manifestaciju održali 41 godinu. Hteo bih da se zahvalim gospodinu Draganu Vujiću koji nam je pre 2 godine dao ideju da ovu manifestaciju vratimo na Brdo grad. Gospodin Dragan Vujić je bio u organizaciji prvih čobanskih dana i njegovim savetima, njegovim iskustvom vratili smo ovu manifestaciju na Brdo grad na 1022 metra. Mislimo da nismo pogrešili. Kad pogledate iza sebe u odnosu na prošlu godinu, ova manifestacija se širi. Nadamo se da će vreme biti lepo i da ćemo imati veliki broj posetilaca, naših prijatelja koji će doći na ovu manifestaciju i ovu manifestaciju odneti u Srbiju kao lepu manifestaciju i koja će im dugo biti u srcu. Bez korena i tradicije ne može se opstati, zato je sve više onih koji vrednuju bogatstvo narodnog stvaralaštva utkano i u ove 41. čobanske dane. Hvala vam što ste mi ukazali pre svega čast da otvorim zajedno sa predsjednikom opštine manifestaciju Čobanski dani, a ovo je za mene posebno značajno, jer pored mog rodnog Valjeva, za mene je i Kosjerić rodna gruda, jer moji preci potiču upravo iz ovog kraja. Ovde u Kosjeriću je rođen moj pradeda, moj deda i moj otac, a ja se svojih predaka i svoje rodne grude nikada nisam stideo i uvek sam to sa ponosom isticao. Manifestacija Čobanski dani nisu samo brend i prepoznatljivost Kosjerića, već i čitave zapadne Srbije. Čuvar je tradicionalnog duha srpskog naroda i njegovog izvornog stvaralaštva, ali i način da se pokaže kulturno bogatstvo i gostoprimstvo koje karakteriše naše krajeve. Dužni smo da svi damo podršku očuvanju naše tradicije, uspomene na drevna mnemena, na srpskog seljaka, običaje i osobine koje odlikuju naš mentalitet,
kao što nikada ne smemo da zaboravimo odakle potičemo i da je naša obaveza da kroz ovakve događaje sprečimo da mlade generacije budu uskraćene za upoznavanje običaja ovih i ovakvih krajeva. Među onima koji imaju najviše zasluga što čobanski dani traju, evo već punih 41 godinu, je i turistička organizacija Kosjerić. Želimo da i ove godine po 41. put obeležimo kulturu, tradiciju i običaj našeg kraja. Ove godine manifestacija se održava na mjestu Brdo Grad. Želimo da prikažemo sve potencijale ovoga netaknute prirode, koji je samo 8 km od varoši Kosjerić i koji je na 1000 metra nadmorske visine. Također, pored redovnog programa manifestacije, ove godine smo se potrudili da upotpunimo ovaj deo sa revijalnim delom, sa svim pratećim sadržajima iz oblasti i sporta i kulture i tako dalje, posebno zabave. Drago nam je da ove godine je velika poseta, oba ova prethodna dana, danas, pogotovo danas, i nadamo se da ćemo tako nastaviti sljedećih godina. Pored izbora za najlepšu čobanicu, veliku pažnju posetilaca privukle su i čobanske sportske igre, koje u stvari predstavljaju prikaz nekadašnjih sportskih igara čobana iz zapadne Srbije. Što se tiče uspeha, normalno, dobro, nije nam prvi put da uzmamo prvo mesto, a inače ekipe su svi bili ekstra. Znači nije bilo lako. Inače ova je ekipa koja se takmiči po cijeloj Srbiji. Znači se znamo za nje. Pokazalo se. Trodnevna svetkovina je bila, a svi učesnici se u jednom slažu da je najvažnije od zaborava sačuvati neprocenjive vrednosti koje čine lepotu duha našeg naroda. Mi smo raspevani Požežani iz Požege. Registrovani u APR-u od 2006. godine, a pevali smo i ranije. Zato što smo ponikli u to vremenu, u tom dobu, kad narod nije imao ništa, ljudi su se družili, pevali po mobama, po košenju, po plaštenju, po žetvi, ječala je pesma. I to nas je održalo i zbog toga mi to radimo. Ja imam 78 godina. Mi se okupljamo stalno, svake probe u hotel idemo na piće i družimo se i sve smo iste žene, nema nam da mešamo sa drugim ženama da se. Samo naše ove što imamo 8-9 žena naših i ne razdvajamo se i slažemo se svi zajedno. Ovo je pjevačka grupa pod nazivom Društvo za negovanje tradicionalnog pjevanja iz Vika, Nova Varoš. Sad je četvrti put, a za divno čudo mi smo trostruki pobjednici čobanskih dana. Na kraju, da se pohvalim, ja sam tri puta uzastopce bio, a ovi moji drugari su dole bili po gradu dok je bilo. A još nešto što stoji iza nas je da nigde još nismo bili kao učesnica, nismo uzeli prvo, drugo ili treće mjesto. Ja sam došao da zapjevam i da gajim radi svoje tradicije, radi mojih čuvara tradicije, a nek pobedi po žiriju kako žiri oceni, mi nismo došli. Lepo je biti prvi, ali ako ne budemo prvi, mi ćemo biti zadovoljni samo sa ovakvom lepotom i ovoliko ljudi. Koliko je bitno, pa to ne more da se plati i ovo učuvanje i vođe i Novoj Varoši. Jeste. Ne bi mi prevalili 150-200 km da dođemo vođe, da nije tradicija. Tako je. Mi smo mogli u Varoš zapjevali, da čuvamo naše pjesme i ostalo. I ove godine organizatori čobanskih dana su opština Kosjerić, turistička organizacija Kosjerić i Narodna biblioteka Sreten Marić iz Kosjerića. Generalni pokrovitelj je opština Kosjerić, dok je generalni sponzor Valjevska pivara i firma Kepo iz Kosjerića.
150 trubača prodefilovaće centrom Beograda danas najavljujući predstojeći Dragačevski sabor trube u Guči. Čak 8 trubačkih orkestara iz čitave Srbije koji će se u Guči takmičiti za najprestižnije nagrade učestvovaće u muzičkoj povorci koja će danas u 19:30 krenuti sa Kalemegdana, sa Carigradskog druma. Svoju rutu nastavit će kroz Knez Mihajlovu sve do Trga Republike gde će praćeni kulturno-umetničkim društvom Abrašević iz Guče zajedno odsvirati sa Ovčara i Kablara, himnu Dragačevskog sabora ustanovljenu pre više od 6 decenija. Ovo je, kako kažu iz organizacije sabora, svojevrstan poklon građanima prestonice, sa željom da se sačuva tradicija, ali i energija Gučena kratko prenese i na ulice glavnog grada. 61. Dragačevski sabor trube u Guči održava se od 5. do 7. avgusta, kada će nastupiti trubački orkestri Dejana Jevđića, Ekrema Mamutovića, Dejana Lazarevića, Bobana i Marka Markovića, kao i Dejan Petrović Big Band. Publici će se predstaviti i Danica Crnogorčević, a najavljeni nastup Narodnog orkestra RTS-a sa gostima solistima Anom Bekutom, Snežanom Đurišić i Dragicom Radosavljević-Cakanom. U organizaciji ovogodišnjeg sabora su opština Lučani, turistička organizacija Dragačevo, kulturni centar Guča i Sky Music, koji je zadužen za kompletnu realizaciju, vizualizaciju i tehničku produkciju festivala. Kruševac Geto sa predstavom Kraljica Snežana I gostovao je proteklog vikenda u Pribojskom domu kulture. Predstava je vrlo slična humoru koji se može videti na videoklipovima ovog kruševačkog dvojca. U vremenima aktuelne svetske krize, stalno prisutne tranzicije i korona pandemije, smeh je možda najbolji lek. A njega je u izobilju bilo u petak večer u Pribojskom domu kulture tokom pozorišne predstave Kraljica Snežana I, glumačkog dvojca iz Kruševca. Ti si se uživio u Kruševački Richard Gere, gde kak' si bre? Richard Gere sa AliExpressa. Na početku svoje karijere ovaj glumački dvojac bio je naklonjen muzici i rock'n'rollu, a jedna od njihovih prvih pesama bila je upravo Kruševac Geto, koja je naišla na dobar prijem, pa su oni taj naziv uzeli za svoje scensko ime. Cela ta magija krenula prosto tako što smo, eto, nas dvojica kompatibilni u tom nekom shvaćanju našeg mentaliteta i humora kao takvog i došli mi da ne napravimo jednu običnu pesmu bez refrena, bez ičega, koja se zvala Kruševac Geto i onda kad je to buknulo, da skratim priču, bilo je Kruševac 1-2, Kruševac Geto 3, rekao, aj se zovemo Kruševac Geto. Ovaj dvojac u svetu muzike ubrzo je stigao i do svog prvog albuma, a na nastupima između pesama, koje su također bile šaljive, voljeli su i da mini skečevima zasmeju publiku, pa se tako i rodila pozorišna priča. Tako smo stali došli na ideju da napravimo jedan koncept od svih tih naših fora i tako tih dogodovština i dosetki u jedan koncept koji se zove comedy show predstava. Igra igrica do 4 ujutru. Ne možda ih razbudimo. Bože me grašno oprosti, čini mi se nekada. Pored pozorišnih dasaka, ove mlade glumce uskoro ćete moći da pratite i na TV ekranima, jer su scenaristi i glavni junaci jedne zanimljive serije koja će se od jeseni emitovati na televiziji Prva. Bili smo scenaristi na seriji Popadija koja će se emitovati na Prvoj televiziji od 2. nedelje oktobra. Također smo dobili maltene dve glavne muške uloge. Snimili smo seriju, završeno je, čekamo montiranje i čekamo da se gledamo od jeseni. U toku je izrada projekta enterijera budućeg muzeja košarke u Čačku koji bi trebalo da bude završen do oktobra naredne godine. U okviru galerije muzeja planiran je prostor za legate znamenitih ličnosti košarke, poput Dragana Kićanovića, Željka Obradovića i Radmila Mišovića. Muzej košarke deo je značajnog projekta Čačak, prestonica kulture 2023. godine. Čačanska Sokolana, prvi sokolski dom izgrađen u Kraljevini Srbiji, naredne godine postaće jedinstveni muzej košarke. Sa spoljne strane zaštićeno zdanje koje datira iz 1914. godine biće osvetljeno inovativnom rasvetom, dok će izgled objekta ostati nepromenjen. Planirana je zamena kompletne krovne konstrukcije i rekonstrukcija interijera, u okviru kog će se nalaziti nesvakidašnji galerijski prostor. Ono što je zamišljeno jeste da arhitektura čitave postavke podsjeća na sportsku dvoranu, tako da svi posjetioci koji dođu
imaće priliku da vide i košarkaški teren i tribinu i poseban prostor za multimedijalne prezentacije, predavanja, posete značajnih košarkaša i afirmaciju košarke u narednom periodu. Ono što je jedinstveno i što ćemo pokušati da realizujemo kada smo osmislili i muzej košarke, ali i čitav kulturni distrikt koji se prostire od Hrama Vaznesenja Gospodnjeg do Sokolane, jeste da bude jedna jedinstvena karta za posetu i galeriji, i muzeju, i arhivu, i muzeju košarke. Jer i ljudi koji vole savremenu umetnost, na neki način da ih uputimo da pogledaju i razvoj košarke i sporta u Čačku, jer košarka ovde nije samo sport, ovo je i košarka i stil života u našem gradu i ne postoji dete, mislim, u Čačku da je rođeno, da nije odigralo basket na brojnim terenima koji se nalaze u našem gradu. Prva košarkaška utakmica u Srbiji odigrana je 1923. godine, a sledeće godine u prostoru Novog muzeja košarke u Čačku biće obeležena 100-godišnjica ovog sporta. Ozbiljnim smo razgovorima sa velikim zvezdama jugoslovenske košarke iz susednih republika koji su izrazili želju da dođu u grad Čačak i zbog Radmila Miševića, ali i zbog svih ljudi koji su ostavili neizbrisiv pečat u razvoju srpske košarke, tako da očekujemo čak i zvezde neke iz inostranstva. Razgovorimo sam i sa Francuzima i sa NBA igračima. Nadamo se zaista da će to sve biti realizovano na vreme. Ne zavisi mnogo toga od nas. Znati sami i kreću se različite cene neke na tržištu, ali grad Čačak, kažem, još uvek ima mogućnost da, ukoliko budu neka sredstva nedostajala, da to isfinansiramo i da do oktobra iduće godine imamo jedan potpuno specifičan i poseban muzej košarke koji će biti dependans našeg narodnog muzeja. Upravo zato smo ga i nazvali Muzej košarke Čačka, jer u svakom drugom slučaju to bi pripalo Beogradu i nekoj muzejskoj ustanovi iz Beograda. Mi želimo da to bude jedan deo našeg narodnog muzeja u Čačku. Naredne godine Čačak će postati prvi grad u Srbiji koji će imati jedinstveni muzej u kojem će biti prikazan razvoj košarke u našoj zemlji od 1923. godine do danas, sa posebnim osvrtom na razvoj košarke u Čačku, gradu koji je dao 54 reprezentativca u ovom sportu. Prvi humanitarni turnir u malom fudbalu Užice za Kosmet održat će se 5., 6. i 7. avgusta u Užicu na terenima u Velikom parku. Kotizacija po ekipi je 3.500 dinara, a sav prihod namenjen je najugroženijim srpskim porodicama na Kosovu i Metohiji. Organizator je grupa bivših užičkih sportista. Oni nisu članovi nikakvih organizacija, ali su zato svi bivši sportisti. Grupa mladih Užičana odlučila je i svoju odluku sprovela u delo, pa će se zahvaljujući tome u Velikom parku održati prvi humanitarni turnir Užice za Kosmet. Pa ja i par mojih drugara idemo često na Kosovo, posećujemo. Sad smo bili za Vidovdan dole, došli smo na ideju da li da organizujemo, da probamo turnir, da skupimo što više para da bi pomogli nekoj porodici dole. Eto, to je ideja. Kako ćete, na koji način izabrati porodicu ili već imate to, nešto? Nemamo već porodicu, izabrat ćemo dole, imamo kontakte na Kosovu, sarađujemo i sa nekim organizacijama. Mislim, mi nismo organizacija, nego poznajemo ljude koji su tim organizacijama, pa ćemo, zavisi sve od sredstava koje prikupimo, donećemo odluku da vidimo kome da pomogne. Možda par porodica ako bude više materijala, tako dalje. Novčanih sredstava. Šta mislite, kakav će odziv biti Užičana? Jel zovu da pitaju? Pa zovu, raspituju se ljudi, za sada je odziv onako solidan, može bolje, a vidjet ćemo šta će biti. Koliko očekuješ? Ekipa? Da će se prijaviti, da. Pa ne znam, možda 30-ak, vidjet ćemo možda i više, možda manje bude, ne znam tačno. Dobro, reci mi da... Voleli bi što više da bude. Da li ćete uz ovaj turnir možda nastaviti akciju, možda da pokrenete privrednike, da još neki dinar? Mi smo se na to oslonili samo ovako za turnir, donacije dole će se prodavati piće i ovako donacije bit će donatorska kutija, pa ko bude hteo da donira, ali nismo privrednike kontaktirali toliko. Ali već se javljaju ljudi da daju svoje donacije, onako iz inostranstva i ovako ljudi što znamo po gradu. Nećemo dati uglavnom novčano sredstvo, kupit ćemo neki materijal koji je potreban. Sigurno nećemo doneti u koverti pare i dati toj porodici. Možda nastaviti da ovo bude neka tradicija? Pa mi bi voljeli, evo, ako uspe ovaj turnir, nastavit ćemo i dalje. Što da ne, sve radimo volonterski, hoćemo da pomognemo nekome i to je to.
Bivši sportisti koji u sebi imaju veru i dobro srce, u želje da pomognu drugome, kažu da su za prvi turnir izabrali fudbal jer je ovaj kraj poznat po vrhunskim fudbalerima. Nadaju se da će i na taj način privući što više gledalaca kako bi se i što više novca prikupilo. Nas par drugara bivših sportista smo došli na tu ideju. To su uglavnom mahom fudbaleri i mi smo odlučili eto da taj prvi neki turnir koji bi mi pokrenuli bio u tom fudbalu jer je Užice zaista grad sa bogatom fudbalskom tradicijom i dosta momaka i što i mi poznajemo i bivših fudbalera i sadašnjih i početnika, tako da svako ko se bavi fudbalom, ko se bavi sportom uopšte ili da se ne bavi, može da bude učesnik ovog turnira jer je humanitarnog karaktera, znači nema mnogo takmičarskog karaktera, ali naravno bit će tu i fudbalskih majstora i stvarno dobrih fudbalera i publika će uživati naravno i u svakoj utakmici i u svakom dobrom potezu. Ali naravno, ponavljam, turnir je humanitarnog karaktera, tako da i ko ne igra fudbal može da dođe, da navija, da gleda. Tu će biti donatorske kutije gdje mogu da ubace sva novčana sredstva, naravno koliko je ko u mogućnosti. Sve utakmice se igraju na terenima velikog parka, a prijavljivanje ekipa traje do 4. avgusta, nakon čega će biti obavljen žreb. Turnir se održava na terenima velikog parka 5. i 6. i 7. augusta. To će biti u večernjim satima. Prijave su na Instagram profil Užice za kosmet ili na broj telefona 063-841-8106. Tako da svi, kažem, raspoloženi i zainteresovani mogu se javiti na te društvene mreže ili na broj telefona da se jave, prijave ekipu. Kotizacija je 3.500 po ekipi. U ekipi može da bude maksimum 12 igrača. Pravila su malog futsala. Tako da ovom prilikom zaista pozivamo sve raspoložene sugrađane, Užičane, okolinu Užica. Znači, bilo ko je zainteresovan da dođe, da se pojavi, jer zaista to je neka lepa stvar i pogotovo u ova teška vremena gdje je zaista ljudima, pogotovo sa kosmeta, je zaista potrebna pomoć iz unutrašnjosti jer svi smo Srbi, svi smo jedan narod i moramo se pomagati. Dokad traje prijavljivanje? Prijavljivanje traje do 4. augusta. U zavisnosti od broja ekipa vidjet ćemo da li će biti kup sistem ili po grupama. Ako bude više ekipa, bit će kup sistem. Ako bude manje, bit će po grupama. Ako bude više, bit će kup sistem. Tako da očekujemo neku lepu posvećenost, jer zaista to je neka lepa stvar. Užice voli fudbal, voli sport, tako da se nadamo da će to ispasti dobro. Na kraju organizatori apeluju na sve da u što većem broju dođu u Veliki park 5., 6. i 7. avgusta, da uživaju u dobroj fudbalskoj atmosferi, ali još više da svi zajedno obradujemo naše sunarodnike u južnoj srpskoj pokrajini. U Srbiji će sutra biti sunčano i malo toplije uz dnevni razvoj oblačnosti koje će na jugozapadu Srbije posle podne usloviti kratkotrajnu kišu i pljuskove, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slabi i umeren vetar na istoku, povremeno jak severni, uveče u slabljenju. Jutarnja temperatura kreteće se od 12 do 19, a najviša dnevna od 29 do 32 stepena. Do subote će biti sunčano i postepeno toplije, posebno u drugoj polovini sedmice. U sredu posle podne u planinskim predelima južne Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti moguće je kratkotrajna kiša ili pljuskovi. Tokom većeg dela dana biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na hronične bolesnike. Izvesne tegobe mogu osjetiti reumatičari i srčani bolesnici, pa im se savjetuje oprez. Mogući su glavobolja i poremećaj sna. Danas je u Čačku počela petodnevna obuka za buduće instruktore koji će biti angažovani tokom popisa stanovništva od 1. do 31. oktobra ove godine. Voz nostalgija prugom usko koloseka posle dve godine ponovo će od Mokre Gore saobraćati do Višegrada. Najveći sabor srpskog stvaralaštva i običaja iz zapadne Srbije, Čobanski dani po 41. put održani su u Kosjeriću. U toku je izrada projekta enterijera budućeg muzeja košarke u Čačku, koji bi trebalo da bude završen do oktobra naredne godine. Prvi humanitarni turnir u malom fudbalu Užice za kosmet održat će se 5., 6. i 7. avgusta u Užicu na terenima u Velikom parku.